Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u jednodnevnoj poseti u Solunu gde se održava novi sastanak Balkanske četvorke Srbije, Grčke, Bugarske i Rumunije. U fokusu razgovora je infrastruktura u cilju boljeg povezivanja četiri zemlje i celog regiona. Tema sastanka je i evrointegracija Srbije, imajući u vidu da Grčka, Bugarska i Rumunija otvoreno podržavaju članstvo Srbije u Evropskoj uniji, kao i formiranje radne grupe u kojoj bi bili ministri saobraćaja, transporta i komunikacija, kako bi se realizovali dogovoreni projekti, ujedno i sastanak ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović sa resornim kolegama iz Grčke, Rumunije i Bugarske. Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije i ruska kompanija Silovije Mašini potpisali su u Sankt Peterburgu 10. dopunu ugovora o revitalizaciji agregata hidroelektrane Đerdap 1, kojom se omogućava završetak tog značajnog posla. Kapitalna revitalizacija hidroelektrane Đerdap 1 je veoma značajan posao za energetski sistem Srbije i EPS, jer će se kroz ovaj posao povećati snaga agregata za oko 10% i produžiti radni vek za 40 godina. Prvi agregat hidroelektrane Đerdap 1 pušten je u rad 70. godine i u toj elektrani godišnje se proizvodi više od 5 milijardi kilovat sati električne energije. U opštini Stara Pazova u toku je izrada dva projekta koji se tiču tehničkog regulisanja saobraćaja na državnim, ali i opštinskim putevima i uličnoj mreži u svim naseljima, zašto je iz opštinskog budžeta izdvojeno više od 5 miliona dinara sa PDV-om. Projekti povereni dvema novosadskim firmama podrazumevaju terenska istraživanja u cilju analize postojećeg stanja na državnim putevima i raskrsnicama unutar naselja, detaljnu analizu snimljenog stanja, utvrđivanje nedostataka i predlog odgovarajućih saobraćajno-tehničkih mera, kao i izradu glavnog projekta saobraćajne signalizacije. Odeljenje za stručno obrazovanje i obuku pri Ministarstvu unutrašnjih poslova u saradnji sa policijskim upravama i misijom OEBS-a u Srbiji organizuju dan otvorenih vrata u cilju informisanja građana u vezi s upisom u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, koji se održava sutra, 5. jula u 12 časova, u prostorijama policijske stanice u Staroj Pazovi. Svi kandidati koji planiraju da se prijave na konkurs za osnovnu policijsku obuku dobit će informacije koje se odnose na opšte uslove, proceduru izbora kandidata i kvalifikacioni ispit. Od sutra, 5. jula, stupa na snagu novi pravilnik o tehničkim pregledima vozila. Registracija vozila bez obavljenog tehničkog pregleda više neće biti moguća, jer će se prema novom pravilniku svako vozilo koje uđe na liniju tehničkog pregleda fotografisati, a neispravna će biti evidentirana u centralnoj bazi. Prema novom pravilniku linije tehničkog pregleda imaće i video nadzor, a njihov rad često će kontrolisati nadležni iz saobraćajne policije. Osim toga, dat je rok od 3 godine za nabavku savremenije tehnike za pregled vozila. Tehnički pregled neće moći da prođu ni vozila sa 15 do 20% truleži. Opštinski odbor Socijalističke partije Stara Pazova polaganjem venaca na spomeniku palim borcima i rodoljuba u Drugom svetskom ratu, spomeniku narodnom junaku Janku Čmeliku, obeležio je 4. jul, dan boraca. Praznik ustanka naroda Jugoslavije, tačnije prva sednica Politbiroa Centralnog komiteta, održana je na današnji dan 1941. godine. Posle raspada Savezne federativne republike Jugoslavije postao je državni praznik Savezne republike Jugoslavije, ali se kasnije obeležavao samo u Srbiji. Ukinut je 2001. godine odlukom vlade Srbije. Događaj je prisustvovao i predsednik Skupštine grada Beograda Nikola Nikodijević. Milica Pančić, đak generacije, i Nikola Tiodorović, sportista generacije, su najbolji među 107 osmaka koji su završili svoje obrazovanje u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Za brojne uspehe koje su ostvarili na takmičenjima su vredno nagrađeni od strane uprave pomenute škole, danas na svečanom prijemu odličnih učenika. Milica je nagrađena satom i po njenoj želji mobilnim telefonom, dok je Nikola dobio sat i kao pravi sportista patike po njegovom izboru. Čak 12 učenika su nosioci Vukove diplome, a pored njih svi odlični učenici su nagrađeni diplomama i nagradama. Obaveštavaju se građani koji se mogu naći u blizini aerodroma u Batajnici da će se na ovoj lokaciji sutra u periodu od 15.30 do 17.30 vršiti uništavanje neeksplodiranih ubojitih sredstava koja su pronađena na pomenutom aerodromu. Najbolji srpski teniser Novak Đoković uspešno je startovao na Wimbledonu, pošto je danas u prvom kolu savladao Amerikanca tenisa Sander Grena 6-3, 6-1, 6-2 za samo 95 minuta igre. Đoković će u drugom kolu igrati sa Orasijom Sebaljosom, koji je u 4 seta porazio Gvida Andreocija. A posle pobede Engleske i Švedske poznati su svi četvrtfinalisti svetskog fudbalskog prvenstva u Rusiji. Slede 2 dana pauze, borba za plasman u polufinale mundijala započinje u petak duelima Urugvaja i Francuske, odnosno Brazila i Belgije. U subotu nas očekuju novi atraktivni mečevi. Domaćin Rusija igra protiv Hrvatske, dok se u drugom četvrtfinalnom duelu sastaju Švedska i Engleska.
U Srbiji sutra, pretežno sunčano i toplo, na zapadu i jugozapadu Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti, moguća je ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom sa najvišom dnevnom temperaturom do 32 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.